Na Bazaru zdravlja zaposleni u Domu zdravlja pružili su građanima usluge merenja krvnog pritiska, merenja nivoa šećera u krvi, određivanje procenta masne mase u organizmu, savete u vezi pravilne ishrane sportista, deljenje i edukativni materijal uz stručne savete lekara. Bazar zdravlja organizovan je na platou ispred Niško-kulturnog centra, a predviđeno je da se slični bazari organizuju i na drugim lokacijama u gradu od maja do septembra ove godine. Kao svaka odgovorna vlast, konkretno za teritoriju gradske opštine Palila, želimo da naše stanovništvo bude zdravo, sposobno za rad, da doprinosi našem društvu, da doprinosi svojoj porodici, na kraju krajeva i samim sebi. Osim ovih akcija Bazara zdravlja, koje organizujemo u saradnji sa ekipama Doma zdravlja, realizujemo i akciju Približimo se pacijentima, koja je prvenstveno akcenat dat u toj akciji na seoskom području za stara i iznemogla lica. Vodeći uzroke obolevanja i umiranja u Srbiji predstavljaju hronična nezarazna oboljenja kao što su bolesti srca i krvnih sudova, šećerna bolest, maligne bolesti, čijem nastanku i razvitku doprinose faktori rizika u najvećoj meri vezani za neadekvatno zdravstveno ponašanje, ali i za faktore nasleđa. Rizik nastanka ovih oboljenja se može eliminisati blagovremenom prevencijom.